Evo vam nekih 6 zanimljivosti o kraljici Dragi. Kraljica Draga je rođena 23. odnosno 11. septembra po starom kalendaru, a što se tiče godine, tu sad već ima dosta rasprava. Zvanično je 1866. ali ima navode da je starija. U to već nisam stručan da zalazim. Bez obzira na to, rođendan joj je bio 7 dana nakon rođendana kneza Mihajla, koji je bio rođen 16. odnosno 4. septembra. Kad smo već kod njenog rođenja, rođena je u Gornjem Milanovcu. Zanimljivo je i da je kneginja Ljubica, prva žena nekog vladara iz dinastije Obrenović, takođe rođena u opštini Gornji Milanovac. Doduše, Ljubica je iz mesta Srežljevci, koje je udaljeno oko 28 km od Gornjeg Milanovca, ali opet pripada toj opštini i tamo se nalazi jedan spomenik posvećen njoj. Ovo znači da su prva i poslednja supruga vladara iz dinastije Obrenović iz Gornjeg Milanovca. Naravno, kraljica Draga je stradala na jako okrutan način, što na ovo baca izvesnu senku. Na mestu Dragine rodne kuće je podignut spomenik koga je 23. aprila 2010. na dan opštine Gornji Milanovac otkrila Slavica Đukić-Dejanović, dok je Milutin Mrkonjić dao milanovačkoj deci čast da preseku traku. Draga joj je bio nadimak, dok joj je pravo ime bilo Draginja. Takođe, iako je ona kao devojačko prezime koristila Lunjevica, kako je bila potpisana i u ukazu o veredbi kog je izdao kralj Aleksandar Obrenović, a i njena braća su to koristila kao prezime, ona je u stvari Milićević. Njen deda Nikola Milićević je tokom života dobio nadimak Lunjevica, što ja ne znam šta znači, mada imam neku ideju, što su njegovi potomci koristili kao prezime. Kraljica Draga je bila jedna od 6 dece Pantelije i Anđelije Lunjevice. Imala je i sestre Hristinu, Đurđinu i Anu, kao i 2 brata Nikolu i Nikodija. Njena braća su kao i ona veoma nasilno stradala tokom majskog prevrata, navodno na insistiranje Voje Tankosića. Hristina je preminula u Cirihu 5. novembra 1936. u 75. godini. Suprug joj je bio Petar Petrović, bivši direktor kreditnog zavoda u Beogradu, a sa njim je imala 3 dece. Sinove Mladena i Đorđa, koji je bio gardijski oficir u Ostravci, i ćerku Jelu. Ne znam da li je tamo i danas sahranjena, a ni da li su joj deca imala potomstvo, ali bi bilo zanimljivo da se sazna. Dragina sestra Ana, poznata i kao Vojka, je živjela sve do 1975. Nakon majskog prevrata je ona sa porodicom proterana u inostranstvo, pa je jedno vreme živjela u Francuskoj, da bi se posle i ona preselila u Švajcarsku. Nije se udavala, a preminula je u staračkom domu u Švajcarskoj. Naša Wikipedija kaže da je preko jugoslovenskog konzula u Ženevi Istorijskom muzeju u Srbiji predala sve dokumente iz njene lične arhive, a napisala je i knjigu o svojoj sestri. Njen prvi suprug, Svetozar Mašin, je od nje bio stariji oko 14 godina i bio je češkog porekla. Bio je najstariji sin Jovana, odnosno Jana Mašina, češkog lekara koji je bio jedan od dvorskih lekara kneza Mihajla i kasnije Milivoja Petrovića Blaznavca. Radi neke perspektive, Svetozar je bio 3 godine stariji od kralja Milana. Kraljica Draga je bila i poslednja kraljica Srbije. Kralju Srbije posle majskog prevrata, Petru Karađorđeviću, je žena preminula pre nego što je postao kralj, a kraljica Marija je bila kraljica Kraljevine SHS, koja je kasnije postala Jugoslavija. Toliko za sada.